Dobro večer iz studija Radio televizije Doboj, pratite aktuelno u Doboju. Prije 33 godine poginuo je najmlađi borac Vojske Republike Srpske, Spomenko Gostić. Povodom godišnjice njegove pogibije služen je pomen kod Spomenkove biste u porti Hrama rođenja Presvete Bogorodice u Doboju. Živote 5 boraca iz Spomenka Gostića, najmlađeg borca Vojske Republike Srpske, ugasila je granata 20. marta 1993. godine na Ozrenu. U najtežim ratnim vremenima Spomenko odbio da napusti svoje rodno selo Jovići. Rano je ostao bez majke, priključio se vojsci, pomagao saborcima, donosio im hranu i municiju sa konjskim kolima. Odbio je ponudu iz Francuske da se skloni od ratnih strahota, odlučio je da ostane i brani svoje ognjište. Pričao je tada novinarima koji su obilazili ratišta da želi da pomogne svom narodu. Ja sam se javio dobrovoljno da pomognem svom narodu, da oslobodimo se od neprijatelja. Tukli su me metima, 84-ku, morao sam pustiti kroz kanal, ali i to sam izdržao. I kažem da mi je dobro i fino, sarađujem sa vojskom, hranim se s vojskom, spavam. Mladi heroj sa Ozrena dobio je spomen bistu u Doboju koja je 20. marta 2014. godine postavljena u porti spomen Hrama rođenja Presvete Bogorodice. Povodom 33. godišnjice od njegove pogibije služen je pomen. Spomenka je zaista zaslužio da bude upisan i vjerujem da je upisan u srcima svakog pravoslavnog Srbina, zbog toga što dade ono najvrijednije što imaju. Koliko je takvih primjera? Spomenka nas uči, Spomenko nas uvijek posjeća i opominje da zaista moramo makar dio onoga što je on učinio da budemo i da primijenimo na sebi, na svome životu. Jer samo tako možemo da se nazovemo narodom koji je Božji narod, narod koji voli svakog čovjeka, narod koji čuva svoje, narod koji ne želi da uzima tuđe, ali narod koji se zove hrišćaninom. O njegovom herojstvu nadaleko su čuli. Njegov podvig i rodoljublje ostaje kao amanet generacijama koje dolaze da knjigom, učenjem, sjećanjem čuvaju i brane Republiku Srpsku. Njegovo junaštvo nikada ne smije biti zaboravljeno. Mi ne smijemo zaboraviti događaje iz posljednjeg odbrambeno-otadžbinskog rata kao ni od drugih ratova, da moramo da gajimo sjećanje, poštovanje, da se molimo i Gospodu Bogu da se nikad više to ne ponovi, pogotovo da ne stradaju naši mladi, djeca. Spomenko Gostić je najmlađi odlikovani borac Vojske Republike Srpske. Odlikovan je medaljom Zasluga za narod, stiglo je odlikovanje iz Srbije. Povodom sretanja Dana državnosti Srbije posthumno je odlikovan zlatnom medaljom za hrabrost Miloš Obilić. U Dobojskoj gimnaziji Jovan Dučić organizovano je takmičenje iz hemije za učenike završnih razreda osnovnih škola. Cilj je promocija hemije i njenog značaja u obrazovanju. Miloš Miljanović je prošle godine kao osnovac na ovom takmičenju osvojio prvo mjesto sa svojom ekipom. Izbor srednje škole za njega nije bio dilema. Upisao je gimnaziju. Smatram da gimnazija pruža adekvatno obrazovanje, opšte obrazovanje prije svega i da sa njom mogu bez problema da nastavim na bilo kojem fakultetu svoje studije. Inače volim prirodne nauke sve, pa tako i hemiju. I moja ljubav se i dalje nastavlja prema hemiji. Planiram u nekom smjeru da nastavljam studiju u nekom smjeru medicine ili hemije. Za osnovce ovo nije samo takmičenje, ovo je i prilika da upoznaju školu u kojoj bi mogli da nastave obrazovanje. Kroz zadatke i eksperimente vodili su i gimnazijalci završnih razreda koji svoje školovanje planiraju da nastave u oblasti prirodnih nauka. Anđela Đurić želi da upiše farmaciju. To sam odabrala, to je u 4. razredu odabrano, zato što me uvijek zanimala medicina, ali nisam nikada htjela direktno medicinu, već da opet imam i hemiju, a farmaciju upravo pravi izbor. I Aleksa Mišurić vidi svoju budućnost u nauci. Njegov izbor biće biohemija. Pa smatram da je biohemija najljepša disciplina u hemiji. Ona proučava bukvalno život na tom nekom molekulskom nivou i zaista to je nešto najviše što mene privlači. Hemiju učenici dobijaju tek u 8. razredu. Za mnoge je to težak predmet, ipak najlakše se uči kroz eksperimente. Pa najzanimljivije je upravo ta neka primjena nekih proizvoda, odnosno supstance za koje oni nisu ni znali da ih mi koristimo, samo možda pod nekim drugim nazivima. Bude im nekako zanimljivija ta organska hemija, malo se mi dotaknemo i biohemije, koliko možemo, koliko stignemo, a najteži su uglavnom zadaci.
To je Kako olakšati? Kako im olakšati? olakšati, pa prvenstveno moraju biti uporni. Vježba, ponavljanje i ja se naravno trudim da im svaki put objasnim ako im nešto nije jasno. Takmičenje je počelo kvizom znanja, završava se u kabinetu hemije koji podsjeća na malu laboratoriju. Osnovci će imati priliku da vide eksperimente koji se rade tokom cijelog gimnazijalskog školovanja. Ujedno ovo je prilika da bolje upoznaju školu. Da se učenici, mali maturanti upoznaju sa našim đacima, da možda u nekom razgovoru čuju njihova iskustva, preporuke i tako dalje, da steknu sliku o gimnazijskom obrazovanju, životu gimnazijskom i tako dalje i da vjerovatno, nadamo se, donesu pravu odluku kad budu birali svoje buduću srednju školu. Gimnazija u Doboju ovo takmičenje organizuje 2. godinu za redom. Toliko za ovo sedmično izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Novo druženje zakazujemo za ponedjeljak u istom terminu, ali sa nekim novim pričama. Doviđenja.